Ovako je bilo prošlog, a dobra zabava na Krupcu sprema se i ovog avgusta. Za tada je najavljeno održavanje 8. Lake Festa. Ove godine festival se održava 9. 10. i 11. avgust, a 9. je četvrtak, petak, znači subota. Lake tradicionalno ostaje vjeran rock muzici. Tokom 3 dana festivala nastupit će 21 izvođač sa XU prostora. Iako će spisak biti objavljen do 15. juna, neki su već poznati. Tako da će to kretati od Van Gogha, koji je nastupao već prije nekoliko godina na Lake Festu, tipa Orthodox Kelcava do Ritma Nereda i tako dalje. Znači, to je neki opus koji ćemo da gajimo i dalje. Zečević je najavio da će biti priličan broj crnogorskih muzičara. Radi se o Pankreasu, eto, za početak bude ta informacija, ali bit će još crnogorski bendova. Kroz Kapije najvećeg crnogorskog festivala, koji je prepoznatljivi po kampu, do sada je prošlo više od 170.000 posjetilaca, a nastupilo je 140 bendova sa prostora bivše Jugoslavije i inostranstva. Ove godine, zbog nedostatka novca, neće biti inostranih zvijezda. Nismo u prilici da rizikujemo da naš festival ugasimo. Mislimo da je važnije predobijeti naše partnere tu, pa možda sljedeće godine da blagovremenije svi se uključimo i da možemo da dovedemo neku stranu grupu na ekonomskim principima. Prevoz do Krupca po povoljnim cijenama obezbijedit će pivara Trebjesa, koja je od početka uz festival. Tako da ću za sada samo najaviti da ćemo i ove godine imati akciju Rock and Recycle, sakupljanje plastičnih čaša. Prošle godine su posjetioci Lake Festa sakupili čak 30.000 plastičnih čaša, od kojih je napravljena skulptura vidre, koji su mnogi imali već priliku da vide, ali bit će izložene i na ovogodišnjem Lake Festu. Cijena karata bit će kao i prošle godine. Za jedan dan 10, za sva 3 25 eura. Organizatori smatraju da će ljubitelji dobrog zvuka moći da izdvoje toliko novca da uživaju u muzici, druženju i prirodi.